Božički sari, obojen u bijelo, sitno krhko tijelo, krunica u ruci. U godini svetoj, milosrđa Božjeg, majka Terezija postade svetica. Uzor joj je bila Isusova majka, siguran putokaz njezina života. Poput nje je hrabro, ljubeć svoje bližnje, koračala putem istinskih vrednota. Kad na postajama njenog križnog puta mnogi nisu htjeli ljubavlju uzvratit, ona bi krunicu primila k srcu i tiho šapnula, neka Bog će platit. Kad na postajama njenog križnog puta mnogi nisu htjeli ljubavlju uzvratit, ona bi krunicu privinula k srcu i tiho šapnula, neka Bog će platit. Povijala rane patnika zemaljski, al od krunice se odvajala nije, prebirući zrnca u nevolji svakoj u pomoć joj dolazi i majka Marija. Kad na postajama njenog križnog puta mnogi nisu htjeli ljubavlju uzvratit, ona bi krunicu privinula k srcu i tiho šapnula, neka Bog će platit. Kad na postajama njenog križnog puta mnogi nisu htjeli ljubavlju uzvratit, ona bi krunicu privinula k srcu i tiho šapnula, neka Bog će platit. I tiho šapnula, neka Bog će platit.